Gradonačelnik Subotice Bogdan Laban podsjetio je da je moderna Evropa u kakvoj danas živimo nastala na temeljima borbe protiv fašizma. Također dodao je da je u toj borbi za slobodu učestvovalo i puno naših sugrađana te da su svi u obavezi da poštuju njihovu žrtvu. Napomenuo je da će lokalna samouprava i u budućnosti učestvovati u obeležavanju velikih istorijskih praznika. Sa našim ljudima iz Subnora, sa našim očevima, precima, smo ponosni što smo se danas i okupili ovdje i što možemo da ukažemo mlađim generacijama na način kolika su bila žrtve i koliko smo uneli u sebe u borbi protiv toga zla i koliko smo mi praktično sa tom borbom i deo ove moderne Evrope koja ne bi bila danas takva da se svi nismo borili protiv nacizma, fašizma, šovinizma i svih oblika nasilja u modernom svetu. Izuzetno nam je drago i dalje ćemo učestvovati u obeležavanju svih naših tradicionalnih datuma od Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata i moderne istorije. Dužni smo da slobodu koju su nam preci omogućili čuvamo na sve moguće načine, poručuju iz Subnora i podsjećaju da su svi u obavezi da poštuju žrtve ratova. Mi u Srbiji nismo navikli niko da nam donosi i poklanja slobodu za rođendane, za neke praznike. Mi smo uvek za slobodu se borili i krvlju je zalivali. Tako se desilo posle narodnog buma 27. marta 1941. godine i kad smo rekli ne Njemačkoj, narod je pod vođstvom komunističke partije digao se na ustanak. Rezultat toga je sloboda. Subotica je dobila i naša zemlja Srbija slobodu i evo u njoj živimo 71 godinu. Za vreme Drugog svjetskog rata stradalo je 1.700.000 ljudi sa prostora bivše Jugoslavije, od čega je 8.000 bilo iz Subotice. I Subnora podsjećaju da je to veliki broj, te da su građani Subotice dali veliki doprinos u borbi protiv najvećeg zla, fašizma.